počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 28. oktobar 2020. Prema najnovijem preseku, koronavirusom u Srbiji zaraženo je još 1328 osoba. Preminulo je 5 pacijenata, a ovo je najveći broj novozaraženih od početka epidemije. Predsjednik Aleksandar Vučić je povodom pogoršanja epidemijske situacije imao sastanak sa direktorima COVID bolnica. Nakon toga se obratio medijima i poručio da cifre u Srbiji jesu zabrinjavajuće, ali da je situacija pod kontrolom. Rekao je da na današnjem sastanku nije razgovarano o novim merama jer će o njima govoriti krizni štab, ali da će oštro sankcionisati one koji ne poštuju postojeće protivpandemijske mere. Brojke brinu, ali uz to situacija je i dalje bolja nego u drugim delovima Evrope, rekao je Vučić. U toku je izrada najavljenih hitnih izmena zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti kojima će biti propisano da komunalna milicija izdaje prekršajni nalog za nepoštovanje propisanih mera za sprečavanje širenja virusa COVID-19. Zakonskim izmenama koje bi trebalo da budu pred vladom sljedećeg četvrtka nije predviđeno povećanje visine zaprećenih kazni za nepoštovanje mera. Rekla je Zatanjuk, zamenik sekretara vlade Srbije i član radne grupe za izmenu zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti Tamara Stojčević. Srbija je danas mnogo drugačija zemlja nego 2017. godine i fundamentalno drugačija nego 2014. Prestala je da bude zemlja koja niže istorijske poraze i postala zemlja koja pobeđuje, poručila je mandatarka za sastav nove vlade Ana Brnabić. Ova vlada imaće 6 ciljeva o kojima će posebno voditi računa. Borba protiv COVID-a, Kosovo i Metohija, borba protiv organizovanog kriminala i rat protiv mafije, nezavisno odlučivanje Srbije, vladavina prava i ubrzanje reformi i dalje ekonomsko jačanje Srbije, naglasila je Brnabić u izlaganju ekspozea pred poslanicima. Buduća vlada Srbije, ukoliko dobije podršku poslanika, imaće 21 resor i 2 ministra bez portfelja i borit će se da postigne i više od zacrtanog, poručila je u Skupštini Srbije mandatarka Ana Brnabić. Policija u Beogradu je u 3 odvojene akcije uhapsila 5 osumnjičenih za neovlašćenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga i zaplenila više od 6 kg različitih vrsta narkotika, saopštilo je danas Ministarstvo unutrašnjih poslova. Policija je prilikom pretresa stana kod osumnjičenih MS, NN i 17-godišnjeg mladića našla i zaplenila 30 g kokaina, 481 tabletu ekstazija kao i kilogram marihuane. Direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda saopštila je da će deo Batajničkog druma biti zatvoren za saobraćaj tokom novembra. Reč je o deonici od vojnog kompleksa Zemun Ekonomija do Ciglane, a razlog zatvaranja je izvođenje radova na izgradnji vodovodne i kanalizacione infrastrukture za COVID bolnicu. Vozila će od 30. oktobra do 30. novembra koristiti obilazak preko saobraćajnice Autoput za Novi Sad, a vozači tokom izvođenja radova treba da prate postavljenu saobraćajnu signalizaciju. U četvrtak promenljivo oblačno, u većini mesta suvo, samo se na severu posle podne mestimično očekuje slaba kiša. Vetar slab do umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 8, a najviša dnevna od 16 do 19 stepeni. Prognozno vremena završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri.